1832. u Beogradu je osnovana Narodna biblioteka Srbije kao sastavni deo državne štamparije. Biblioteka je potom bila pod Ministarstvom prosvete, a od 1871. je samostalna ustanova. Odluku o osnivanju doneo je knez Miloš Obrenović. U 1869. umro je francuski pisac i diplomata Alphonse de Lamartine, jedan od najvećih liričara romantizma. Slavu mu je donela već prva knjiga pesničke meditacije, a potom i njegova najznačajnija zbirka pesničke i religiozne harmonije sa čuvenom himnom noći koju je preveo Njegoš. U proznom delu Put na istok sa simpatijama je opisao Srbiju i njenu borbu za slobodu. U 1916. završeno je prebacivanje glavnine srpske vojske od oko 140.000 vojnika iz okupirane Srbije u Prvom svetskom ratu na ostrvo Krf. Oporavljena u narednim mesecima, reorganizovana i naoružana srpska vojska se u letu iste godine vratila u borbu na Solunskom frontu. Tokom povlačenja preko Albanije od decembra 1915. više od 200.000 vojnika i civila umrlo je od gladi, iscrpljenosti i zime. 1933. Hitler je dan nakon paljenja Reichstaga ubedio predsjednika Nemačke Paula von Hindenburga da potpiše zakon o odbrani naroda i države kojim su ukinute lične slobode, sloboda govora i štampe i pravo na okupljanje. U nekoliko narednih dana uhapšeno je više od 4.000 komunista. 1939. izašao je prvi broj Politikinog zabavnika. Časopis je izlazio do 4. januara 1941. a potom, nakon pauze od 11 godina, nastavio da izlazi 5. januara 1952. Politikin zabavnik, časopis za nauku i zabavu, namenjen je svima od 7 do 107 godina. Povodom Dana državnosti 2020. časopisu je dodeljen Sretenski orden 3. stepena. 1986. u centru Stokholma ubijen je švedski premijer i lider socijaldemokratske stranke Olof Palme. Jedan od najpopularnijih evropskih političara u to vreme ubijen je na ulici dok se sa suprugom vraćao kući iz bioskopa. 2011. umrla je francuska glumica Annie Girardot, koja se proslavila ulogama u filmovima slavnih reditelja poput Lukina Viscontija, Rocco i njegova braća, Claude Lelouch-a, Marka Ferrerija i Andrea Cajata. Dobitnica je nekoliko francuskih filmskih priznanja, među kojima su i Tri Cezara. 2011. američka glumica Jane Russell, seks simbol sredinom prošlog veka, umrla je u 90. godini. Zapažene uloge ostvarila je u westernu Odmetnik i kultnom filmu Howarda Hawksa Muškarci više vole plavuše. 2012. 20 zemalja, među kojima i Srbija, potpisalo je u Ženevi novi protokol o Konvenciji o pravima dece, koji daje mogućnost deci da se obrate Ujedinjenim nacijama u slučaju nekog sudskog spora u njihovoj zemlji. Taj dokument jača protokole o zaštiti dece, o zabrani prodaje i prostituciji dece, dečje pornografije, kao i uključivanja dece u oružane konflikte.